Radi podsticanja ostanka mladih u ruralnim područjima, odnosno njihovog povratka iz gradova, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu raspisao je konkurs za dodelu sredstava za podršku mladima u ruralnim područjima u Vojvodini u 2024. godini. Predmet konkursa je podrška novim generacijama mladih poljoprivrednih proizvođača kroz investiranje u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava. Ukupno 200 miliona dinara je opredeljeno za realizaciju s bespovratnim sredstvima do 90% od ukupnih prihvatljivih troškova investicije. Maksimalni iznos bespovratnih sredstava po prijavi ne može preći 1.500.000 dinara, dok minimalni iznos iznosi 500.000 dinara. Jedan podnosilac može dostaviti samo jednu prijavu do 26. aprila. Neće se priznavati investicije i kupljena oprema pre donošenja odluke o dodeli sredstava. Za podsticaje mogu aplicirati fizička lica sa punih 18, ali ne starija od 40 godina, koja su prvi put registrovana kao nosioci gazdinstva nakon 1. aprila 2022. godine, a nisu koristila sredstva ranije. Sednica Skupštine opštine Ruma zakazana je za sredu 24. april sa početkom u 10 časova u konferencijskoj sali Kulturnog centra. Odbornici lokalnog parlamenta će raspravljati o predlogu odluke o izmenama i dopunama odluke o komunalnom redu na teritoriji opštine Ruma, zatim predlogu odluke o izmenama i dopunama odluke o naknadama za korišćenje javnih površina, a na dnevnom redu biće i razmatranje i usvajanje izveštaja o realizaciji godišnjeg programa poslovanja javnog preduzeća Stambeno Ruma za prošlu godinu. Razvojna agencija Srbije raspisala je javni poziv za učešće u programu pružanja standardizovane usluge mentoringa sektorima prerađivačke industrije u ovoj godini u okviru programa osnaživanje i dalje uspostavljanje usluge mentoringa za mala i srednja preduzeća u zemljama Zapadnog Balkana. Cilj je ovog javnog poziva koji je raspisan od Razvojne agencije Srbije da se što bolje pospeši poslovanje malih i srednjih preduzeća i preduzetnika koji mogu da budu aplikanti za ovaj javni poziv. Inače, mentoring usluga podrazumeva od 25 do 50 besplatnih sati mentoring usluge i sve se realizuje kod privrednog subjekta, a cilj je da se uradi dobra dijagnoza svega toga, njegovog poslovanja i onda da se tu određeni alati, kako japanski, tako i ekonomski alati uvrste u njegovo poslovanje kako bi se pospešila njegova proizvodnja ili usluga. Inače, javni poziv traje do 26. aprila i mogu da apliciraju kako preduzetničke radnje, tako mikro, mala i srednja privredna društva, a aplikanti mogu da budu samo oni koji imaju većinsko privatno vlasništvo i koji su izmirili poreze i doprinose. Dom zdravlja Ruma se pridružuje akciji preventivnih pregleda Ministarstva zdravlja koja se organizuje oko 170 zdravstvenih ustanova širom Srbije. U nedelju 21. aprila ove godine u periodu od 8 do 16 časova u prostorijama preventivnog centra građani će moći da urade preglede za faktore rizika za razvoj kardiorenalnog sindroma, odnosno poremećaj rada srca i bubrega. Od 7 do 10 časova će se raditi laboratorijske analize. Iz doma zdravlja mole pacijente da prevađenja krvi ne doručkuju. Država ovim pregledima želi da ukaže na značaj prevencije i da preventivne preglede učini pristupačnijim građanima. Od 24. do 28. aprila Mitrovica je domaćin internacionalnog takmičenja Sirmium Music Fest, koje okuplja muzičke talente iz celog sveta. Već 8. godinu za redom takmičari će imati priliku da osvoje vredne nagrade, upoznaju renomirane profesore, druge izvođače i steknu dragoceno iskustvo u svom profesionalnom radu. Ove godine prijavilo se oko 500 izvođača iz 17 država. Takmičenje se izvodi online i uživo, otvoreno je za publiku, a ujedno je jedan od najvažnijih manifestacija muzičkog života Sremske Mitrovice. Ovogodišnji festival biće održan u galeriji Lazar Vozarović i Muzeju Srema. Otvorene su prijave za polaganje prijemnog ispita za upis u osnovnu muzičku školu Teodor Toša Andrejević u Rumi za školsku 2024-2025. godinu u Rumi i izdvojenim odeljenjima u Irigu, Staroj Pazovi, Pećincima i Inđiji. Sve informacije mogu se pronaći na sajtu muzickaskolaruma.edu.rs upis 2, Facebook i Instagram stranici škole, a za dodatna pitanja može se pozvati telefonski broj 022 474 042.
Odbojkašice Jedinstva su u prvom meču finalne serije play-offa Superlige Srbije u Staroj Pazovi savladale Obrenovački Tenca 3:1. Naredni meč finalne serije na programu je u nedelju 21. aprila u Obrenovcu.